Kulturni centar Gradiška je i ove godine organizovao nagradi novogodišnji konkurs za djecu Piši pismo Djeda Mrazu. Pravo učešća imaju sva djeca iz Gradiške i okoline. Djeda Mraz u novonastalim okolnostima nam ne dozvoljava na onaj način kako smo to do sada svih ovih godina organizovali u kulturnom centru, druženje sa njim, a to je preko dodjela novogodišnjih paketića. Ove godine nema dodjele novogodišnjih paketića, ali ima Djeda Mraza. Ima Djeda Mraza i koristimo priliku da pozovemo sve naše drugare, sve naše mališane, sve naše i odrasle, sve naše, mogu slobodno da kažem, naše porodice, da zajedno u ovim zimskim vremenima, u ovom teškom vremenu, čudnom vremenu, da putem dječijeg stvaralaštva, dječije mašte, dječije ljepote, dječijih želja, obiđemo naše drugare, mališane, koji će se obradovati posjetom Djeda Mrazu, koji su bili dobri. Radovi na kojima mogu biti crteži, stihovi, priče, želje, poruke, čestitke mogu se slati na adresu Kulturnog centra, ulica Mladena Stojanovića broj 1, poštom ili dostaviti lično svakog radnog dana od 8 do 20 časova. Svoja pisma mogu slati i elektronski na oficijalnu Facebook stranicu Kulturnog centra i na mail adresu. Sad smo zbog svih tih okolnosti jednostavno naveli što više načina slanja. Najdraži su nam oni radovi koji su nacrtani, ukrašeni, gdje su lijepo koverte napravljene, pa onako unutra lijepe želje, lijepe pjesme ili šta je ko od djece izabrao, ali prihvatamo i elektronskim putem, obzirom da sad smanjujemo što je god moguće više kontakt unutar ljudi zbog preporučenih epidemioloških mjera. Do 20. decembra je konkurs kod nas raspisan i 26. ili 27. Završna manifestacija, još uvijek ne znamo u kakvoj će formi, kako ćemo moći, kako ćemo proglasiti. Zanimljive, najbolje radove ćemo povremeno putem našeg Facebook profila i putem medija objaviti, a najbolje ćemo nagraditi. U ove godine prva nagrada je 150 maraka, druga nagrada 100 maraka i treća nagrada 50 maraka. Evo prilike, mališani, drugari, pišta. Prošle godine bila je velika zainteresovanost, te je na adresu Kulturnog centra pristiglo preko 200 pisama. Blagojević kaže da je većina ispisanih želja bila usmjerena ka drugima, te su djeca željela zdravlje, sreću i radost svojim drugarima. To je onako dokaz jedne humanosti, a i ova ideja ima i tu humanu konotaciju da kod djece razvijamo osjećaj za drugoga, pogotovo u vrijeme želja, a znamo da Djeda Mraz, da Gradiška opet ima pravog Djeda Mraza i mi se trudimo da želje, većim dijelom želja, tragom, pristigli naših pisama, dođemo na adresu sad, koliko u ovom ambijentu to uspijemo, nešto ćemo odraditi elektronski, nešto ćemo onako kako možemo, nešto zajedno sa vama, jer moramo da vam kažemo da nas jedan dio drugara čeka i vas sa kamerom i sa Djeda Mrazom i onda da oni sebe gledaju, vide, to njima znači mnogo. Podsjećamo da se radovi mogu slati najkasnije do 20. decembra ove godine i nakon što pročita sva pisma, Djed Mraz će kao i prethodnih godina najbolje nagraditi.